Nije mu dovoljno što je u sukobu sa svojim političkim istomišljenicima, već želi da u to uvedi građane Srbije. Izrevoltiran nedostatkom medijske javne podrške opozicionih medija, Aleksandar Jovanović Ćuta, vođa pokreta Odbranimo reke Stare planine, planira da izazove incidente na sutrašnjem takozvanom ekološkom ustanku. On će za to angažovati svoje saradnike iz pokreta koji će ga provocirati pred okupljenim građanima kako bi izazivali fizičko nasilje u kojem bi Jovanović ispao žrtvare režima i meta organizovane hajke. Ovaj nazovi borac za ekologiju misli da će mu to podići popularnost među građanima Srbije, ali i on je svestan da je u narodu dosta njegovih laži i izmišljotina.